Poštovani gledalci, dragi prijatelji, selamu alaikum. Dobro nam došli u emisiju, u njemu su ajeti jasni. Počeli smo sa tefsirom 57. Kur'anske sure i danas ćemo, ako Bog, da nastaviti. Naši vaš gost je Muftija Travnički, dr. Ahmed Efendija Adilović. Muftija, selamu alaikum i dobro nam došli. Alaikum, selamu, rahmetullahi, barakatuhu. Hvala vam, bolje vas našli. Mi smo, evo Muftija, kao što rekao, počeli u protekle dvije emisije sa tefsirom 57. Kur'anske sure, pa bilo bi dobro evo da se osvornemo na prošlo sedmično druženje da bismo, ako Bog da, danas nastavili dalje. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mi smo u protekle dvije emisije protumačili prvih deset ajeta ove Kur'anske sure. I evo samo da povežemo dakle, ono što smo govorili u, tim, uh, u te protekle dvije emisije sa ovim što će nam slijediti ako Bog da u ovoj emisiji. Naime, znamo da od početka ove sure Allah Želešanuhu uh, nastoji kroz ove ajete i kroz određene podatke, kroz određene činjenice i kroz određene opise njega kao svemogućeg, seznajućeg i tako dalje, nastoji kod vjernika probuditi jači iman, jaču vjeru, da čvrsto vjeruju u Allaha Đelešanhu i ono sve ostalo što treba da vjeruju, a da bi nakon toga onda shodno toj vjeri i preuzeli određene obaveze. Jer ako mi saznamo da je Allah Đelešanhu taj koji nas je stvorio, koji nam sve daje, i koji nam propisuje način života, koji nam propisuje šta je dobro, a šta je loše, šta valja, a šta ne valja, naravno ako ga mi čvrsto vjerujemo da ćemo onda prihvatiti te njegove upute. Jer sve što nam on određuje to je radi nas, za naše dobro i na ovom i na onom svijetu, a nije radi Allaha jer Allahu ništa ne treba. U tom smislu, Allah Đalešanuhu, između ostalog, interesantno, u prošloj emisiji što smo govorili, u ajetu jednom govori o tome da on yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin li yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur da on spušta svoje jasne ajete, misli se prije svega na kuranske ajete, ali na ostale dokaze o kojima je bilo govora drugim kuranskim surama. Zašto? To je veoma važno da, da, da shvatimo, da pojmimo, da to sve Allah Želešanuhu radi, kao što kaže, li uhriđeku min avulumati ili nur, da bi, da bi vas izveo iz tmina na svjetlo. Dakle, Allah žele šalje Kur'an kao uputu, kao pravi put, da bi ljude sa stramputica raznih izeo na pravi put. Ako to tako shvatimo, onda naravno da ćemo zahvaljivati Allah žele šalje za to što je i objavljivao Kur'an, što je postao poslanika svega na Allaha, da praktično pokaže kako Kur'an treba provesti u životu, u praksi i da nam pokaže smjernice kako trebamo da radimo, šta ne trebamo da radimo i tako dalje. E kad ovo imamo u vidu, onda nam postaje jasnija i naša zadaća. Šta je život, šta je islam, šta je pravi put, šta je krivi put i šta nam je raditi. Nakon toga, dakle, što Allah Želešanuhu poprilično jasno govori o njemu kao svemogućem, sveznajućem, kao onome koji nam sve daje, Allah Želešanuhu traži konkretno nešto od ljudi, a to je da udjeljuju od svojih imetaka, i kao što kaže u ovim ajetima, koje nam je on dao na privremeno korištenje. Govorili smo o tome da je veoma važno da mi satimo da to što imamo, što isteknemo, kako nama to izgleda, u stvari je to samo svemogući stvrtelj nama pozajmio na jedno određeno vrijeme i e, hoće da se vidi da li mi se odnosimo prema tome kako treba, da li nas to zavara i zavede ili ne zavede, da li nam je to sredstvo ili cilj, jer onome kome je bogatstvo cilj, znači promašio je glavni cilj, zadatak u životu, a onome kome je bogatstvo i metak materijalno samo sredstvo da bi došao do onog cilja do kojeg treba da dođe, e, taj je to satio ispravno. U tom smislu, Allah Đalešanuhu, evo i u prošla dva ajeta, traži od ljudi da Allaha radi udjeljuju od svog imetka, od onoga što im je Allah Đalešanuhu podario. U tom svjetlu, čini mi se, muftija je i sljedeći izuzetno zanimljiv ajet 11. po redu. Jeste. 11. ajet je e, posebno lijep i na specifičan način traži od ljudi da udjeljuju od svog imetka. Na specifičan način nuka ljude, vjernike, što evo, vidjet ćemo je e, i simpatično, a i vidjet ćemo kako su odmah neki ashabi reagovali na ovakve ajete. Naime, Allah Želešanhu u 11. ajetu ove sure kaže men dhe ledhi kardan hasenen, fe ju lehu, wa lehu ajun kerim. Što znači, ko je taj koji će Allahu drage volje dati zajam? Dakle, ko je taj koji će Allahu drage volje dati zajam? Mi znamo šta je zajam, dakle, to je vrsta duga, jel? I ko kome daje zajam i da zajam uglavnom uzima onaj ko nema sredstava da bi nešto uradio, ostvario, pa da onda poslije vrati taj zajam i to je opće poznato kod ljudi kako to funkcioniše, ali sad je ovdje neobičajenost i interesantnost kako to Allah Zalešanuhu traži od običnih ljudi da oni njemu daju zajem. Znači, oni koji bukvalno svataju, a ima nekih jevreja koji su to shvatali tada bukvalno, pa su se ismijavali sa Islamom i sa Koranom, pa su govorili poslaniku, zar je vaš gospodar siroma, i zar je njemu potreba da mi njemu kao ljudi nešto dajemo u zajam i tako dalje. Znači to je ono bukvalno da, da. i namjerno iskrivno iskriveno satanje, ali onaj koji to sata kako treba sata da Allah Želešanuhu na lijep način traži od ljudi da oni to što imaju ne robuju, da ne, da ne robuju tome, nego da to koriste, naravno, za svoje svrhe, ali ono što je preko njihovih potreba, da to koriste u dobrotvorne svrhe, u ono što je dobro, što je lijepo, gdje treba pomoći siromaha, gdje treba po, pomoći koristan projekat, gdje treba po, pomoći zajednički neki interes i tako dalje. U tom smislu, dakle, Allah ljude koje voli, kaže im, ima toga ko će Allahu drage volje zajam dati. Dakle, u ime Allaha, radi njega, dati za ono što je dobro, za ono što je korisno, za ono što je hajirli. A naravno, ako Allah kaže da je to zajam, onda će to Allah više struko vratiti. Daleko više odnosu na ono kako se to dešava među ljudima. Ja, ako čovjek čovjeku pozajmi, onda na kraju ovaj vraćano nekoliko koje je pozajmljeno ili čak i kamate. Međutim, mi znamo da u islamu nema kamata i znamo da Allah Jalešanuhu će daleko više nagrati ako čovjek uh, da nešto radi Allaha. E ja sad je interesantno, recimo, između ostalog, nekim u Fesiri to navode, kako ovakav način obraćanja je izazvalo uh, lijepe osjećaje i kod običnih ljudi, kod ashaba, i kod običnih ljudi, a pogotovo kod imućnih, jer se sad oni osjećaju važni. Oni sve mogućim daju zajem. To je tako na njih lijepo djelovalo da su, da su neki uh, izuzetno uh, lijepo, svesrdno uh, darovali svoje dijelove i metka i to je zabilježeno u povijesti. Sad ćemo jedan ispričati, ali da prije toga samo prevedemo uh, do kraja ovaj kuranski ajet. Fe juda'i fehu lehu i Allah će kare njemu to višestruko vratiti. E to je to, dakle, mira de Allaha nešto damo a Allah je će vam daleko, daleko više dati. I ne samo to, u Alehu Eđonu Kerim, nego će, kaže, Allah će lešanuhu dati njemu i plemenitu nagradu. Interesantno, ne kaže veliku nagradu, nego plemenitu nagradu. Dakle, to govori da je to neka specifična nagrada, jer je specifična ova situacija, Kad sam malo tragao o, u Kur'anskom indeksu ovu sintagmu plemenita nagrada, samo na tri mjesta, mjesta u Kur'anu se spominje baš ova sintagma. I to dva puta u ovoj suri. I oba puta je spojeno sa tim zajmom. Dakle, tako zvanim zajmom. U stvari, davanje radi Allaha Đelešanuhu iskreno, e, draga srca, a onda će to Allah Đelešanuhu posebno vrijednovati cijeniti i nagrađivati. Imamo neke druge kuranske ajete u kojima se navodi da će Allah ljelješanuhu takve slučajeve nagrađivati sa najmanje 10 do 700 puta, pa i više. Znači, ako čovjek uh, u, sa ovim nijetom, sa ovom namjerom uloži 1000 maraka, Allah ljelješanuhu će to njemu vratiti najmanje sa 10 vrijednosti, 10.000, možda 700.000 maraka, a možda i još više, dakle daleko, daleko više. To kad čovjek ima u vidu naravno da e, ima dodatan poticaj da učestvuje u dobru, da izdvoji radi dobrotvornih svrha iz svoga imetka. I evo ta jedan izuzetno lijep primjer kako je jedan od ashaba postupio kako se navodi u tefsirima, upravo kada je ovaj kuranski ajet objavljen. To je Ebu Dahdah. E, navodi se da je on bio u društvu poslanika sallallahu alejhi ve kada je čuo za ovaj kuranski ajet i onda je on malo se iznenadio, malo malo izadivio i onda kaže Allahu poslanice jel to naš gospodar od nas traži zajam. Kaže Allahu poslanik jeste, on od nas traži zajam. I onda je to njega e, potaklo na jednu reakciju, evo interesantno gdje on kaže Allahu poslanice daj mi svoju ruku. Poslanik sallallahu je pružio ruku, on je onda pružio svoju ruku, rukovali su se i tada on kaže: "E evo ja Allaha radi, dajem mu uzajam e, svoje imanje u kojem imam 600 palmi, gdje imam svoju kuću i gdje mi je porodica. Dakle sve ću to ja napustiti i dati svom gospodaru uzajam." Dakle tako, tako lije primjer i e, koji pokazuje kako su ovakve kuranske riječi djelovale na ashabe koji su pripremljeni prije odgojem poslanika sallallahu alejhi ve a također je interesantno i kako je reagovala njegova supruga kada je došao u kući Uh, odmah nakon toga kada, se vratio u kući zovne on svoju suprugu Ummu Dahdah. on je Ebu a ona je Ummu Dahdah uh, i kaže joj spremi se napuštamo ovu kuću i ovo imanje a zašto? On kaže, zato što sam ja ovo imanje obećao da ću dati uzajam našem gospodaru. Ja sad zamislimo ovu situaciju u današnje da. vrijeme. I zamislimo prvo reakciju muškarca, malo koji će čovjek danas tako postupiti. A onda reakciju supruge, reakciju ženi, kakva bi bila danas u današnje vrijeme. Otprilike znamo, Ove, uglavnom je bilo to protivljenje, zašto baš mi, pa imaju drugi, pa nema mi od čega živjeti i tako dalje. Ali kad čovjek iskreno odluči ima Allaha da da, sve drugo on će riješiti na, na, na određeni način. Ali evo imamo i ovdje jako lijep primjer kako ta odgojena vjernica reaguje. Kada je ona to čula, dakle nini najmanje prigovorila, nego naprati bila zadovoljna i odmah izgovorila riječi koje su zabilježene u tefsirima, Rebiha bej'uke ja ebad dahdah. To znači e, korisna bila, plodo, plodotvorna tvoja bila trgovina o Ebu Dahdah. Dakle, čini mu dovunatu i izražava svoje divljine i svoju saglasnost po tom pitanju. Evo ovo su primjeri kako su se ashabi i njihove supruge odnosile kada je u pitanju imetak i kada je pitanje dijeljenje, izdavanje e, iz toga imetka radi Allaha Đalšanuhu u dobrotvorne srhe. U tom smislu imamo jako puno drugih primjera, gdje su neki ashabi davali dio svoga imetka, neki trećinu, neki pola, a neki kompletan svoj imetak su davali kada je to Allah Želešanohu od njih tražio. Znači, naravno da kad Allah Želešanohu uh, bude nagrađivao takve, da će ih nagraditi daleko više, daleko ljepše i naravno da to nama danas treba da bude primjer. Evo recimo, konkretno uh, navodi se u nekim tefsijskim dijelima, da je svaki ashab uvakufio dio svog imetka. Koliko toliko? Nijedan ashab nije dozvolio da ode na onaj svijet, a da ne uvakufi, ne uvakufi makar jedan mali dio svog imetka. Neki su veći, neki su maksimalni i tako dalje. Pa eto to i nama treba danas da bude primjer da i mi od onoga što volimo, što cijenimo, što nam je drago da damo, Allaha radi za potrebe onih kojima to treba i ako Bog da očekivećemo kod Allaha Ljeseša Anuhu veliku nagradu. Ako Bog da. Zaista divan primjer muftija. Predlažim kraću pauzu pa se vraćamo našoj emisiji. Ako Bog da. Ostanite, poštovani gledalci, uz Televiziju 5. I evo nas, poštovani gledalci, ponovo u našoj emisiji. U njemu su ajeti jasni i nastavljamo sa tefsirom 57. kuranske sure. Muftija, ja sam još uvijek nekako pod dojmom onoga što smo čuli u prvom dijelu emisije o tom zaista veličanstvenom primjeru Ashaba. Nekako dok smo gledali ove reklamne poruke, razmišljam na kom smo mi stepenom, malo je, čini mi se, u današnji vakat ljudi koji bi tako postupili. Pa kao što neki karu nema danas takvi, međutim to nas ne treba da razočara jer ashabi su bili na daleko većem nivou imana, privrženosti vjeri, pravom putu i tako dalje. Tako da je teško i očekivati da mi danas imamo ljudi koji su na nivou ashaba. Ali pojenta je u ovome, ako su ashabi bili na tom nivou, hajmo mi se na njih ugledati pa biti makar dio ashaba kao o, o, dobrotvori, oni koji razni razne projekte hajli pomažu i tako dalje. U tom smislu, ako su oni mogli 100% dati od svog metka, hajmo mi dati 10%, 5%, ko može 20, 30 i tako dalje. U tome je, dakle, pojenta. Ne smijemo se razočarati u smislu, one su um, bili bolji i mi ne možemo nikad takvi biti i ne moramo biti kao oni. Ali hajmo što više, što bliže onom nivou na kojem su oni bili. Da, bio je to zaista divan, <clears throat> 11. ajetove uh, sure. Šta nam slijedi u nastavku? U nastavku Allah Đelešanuhu govori o toj nagradi kada će se ona desiti i kako će se neke stvari odvijati, a to je na onome svijetu, naravno. I imamo i tu nekih interesantnih detalja koje do sada nismo spominali, pa evo da vidimo šta kaže Allah za lešanuhu. Jeume teral mu'minine vol mu'minati jes'a nuruhum bejne ejdihim vobi ejmanihim. Kaže Allah za lešanuhu, nastavljajući se na ovaj 11. ajet, govoreći o toj plemenitoj nagradi, kada će to biti? Onoga dana kada vidiš vjernike i vjernice, kako ispred njih i sa njihovih desnih strana ide svjetlo. Dakle, Allah Jeršanhu jasno govori da će na onome svijetu u nekom momentu, u nekoj situaciji ispred vjernika i vjernica ići svjetlo i sa njihove desne strane. Koji su to momenti, koji je to tačno trenutak, to uh, nema jedinstveno mišljenje među islamskim učenjacima, ali uglavnom jasno je da je to nakon proživljenja, jasno je da je to na onome svijetu. Je li to uh, prilikom prelaska sira čuprije? Je li to nakon što se, što se uh, pređe sira čuprija, nakon što, što treba da se dođe na mjesto gdje će se polagati račun i tako uh, dalje? Manje je više, ali uglavnom, uglavnom to će biti na onome svijetu. Uh, što se ovdje govori svjetlo? Svjetlo. Pa zato, kako kažu mu feseri, što će e, tada biti mračno i što da bi došao tamo gdje treba, čovjek će morati imati neko svjetlo. I Allah Đalešanuhu će kao nagradu onima koji su vjerovali, koji su radili dobra djela, dati da svjetlo ispred njih ide i sa njih desnih strana. Koliko svjetlo, kako svjetlo, manje više, ali islamski učenjaci uglavnom kažu da shodno vjerovanju ishodno dobrim delima kod tih ljudi. Kaže, kod neki će biti tako jako to osjetlo da će osjetljavati kilometrima. Kod nekih će samo jedva ispred njega osjetljavati, a kod nekih neki, neki će kare jedva treperiti, ono, malo, malo u, u, se upali, pa se malo ugasi i tako dalje. Dakle, shodno jačini imana ishodno uh, dobrim dijelima koji čovjek uh, bude radio. E sad, sprijeda i sa desne strane. Zašto? Pa zato što znamo da na onome svijetu uh, vjernici koji budu radili kako treba, dobijat će uh, knjigu svojih dobrih dijela ili s prijeda ili sa desne strane. I to su te preferirane strane, da kažem, u islamu. A znamo da će uh, nevjernici, munafici i ostali koji ne budu na pravom putu dobijati svoja uh, knjiga svojih, dobrih, svojih loših dijela uh, s lijeve i sa zadnje strane. E sad, dakle, vjernici će imati... Uh, to svjetlo koji će ih voditi tamo gdje treba da, da, da dođu. U ovoj situaciji, ako je to u pitanju sira Čuprija, dakle, vjernici će pomoći tog svjetla moći prije sira Čupriju, a oni koji nisu, poput munafika, poput nevjernika, neće moći nego će padati sa te sira Čuprije i u džahennemsku provaliju i tako dalje. Buš kumul jeume. Kaže Allah Đelešanu odalje da će oni čuti tada blago vama ili radujte se, Ženatun teđi min tahti hel enhar, radujte se ženeckim bašćama ispod kojih teku rijeke, hali dine fiha i u kojima ćete vječno boreviti. Ko će to govoriti? Naravno, mufesiri e, govore o tom je da, da je najvjerojatnije da će to melek govoriti i na taj način izražavati dobrodošlicu vjernicima i da će njima odmah biti jasno da će lahko položiti račun i da će, ako Bog da, ući u to obećano vječno uživanje u džennetu. Zalike huvel fauzul azim, to je velika pobjeda. Dakle, kad Allah Đalešanu ukare da je nešto veliko, to je zaista veliko. Još, još kad kare da je to velika pobjeda, to je zaista velika i najveća pobjeda koju čovjek može ostvariti. U tom smislu trebamo samo malo da kompariramo šta je velika pobjeda za ljude generalno evo i životu na ovom svijetu. To su uglavnom pobjede u nekim takmičenjima, u sportskim takmičenjima, u materijalnom, ko će imati više, ko će imati bolji položaj, ko će imati veću plaću, hoće li neko nekoga nadladati u bilo kojim dunjalučkim poslovima, obavezama i tako dalje. Međutim, na osnovu ovoga vjernici zaključuju da je prava pobjeda i pravi pobjednik je onaj koji vjeruje, radi dobra djela, pomaže drugima i na onome svijetu kad dođe i kad zasluži vječno živanje, e, to je velika pobjeda i to je najbolja pobjeda. Nakon toga sad dolezi sljedeći moment koji je veoma inspirativan, a koji nam objašnjava drugu situaciju drugih ljudi koji nisu bili kao što su vjernici. Ka Allah za lešanuhu, je kulul munafikune wal munafikatu lilladine amenu. Onoga dana kada munafici i munafikinje ili licemjeri i licemjerke budu govorili vjernicima, Unzuruna, pogledajte u nas, naqtabis min nurikum da bi imi se okoristili vašim svjetlom. Dakle, gore se govori o vjernicima i vjernicama, imaće svjetlo ispred sebe iz nese strane, a iz ovoga razumijemo da uh, licemjeri, neće imati toga svjetla. Dakle, neće se moći snaći kud će ići, uh, zbog toga će i zalutati, i dospjeti tamo gdje, gdje ne bi željeli. I sad, interesantno, ovdje se otkriva njihova nara, kakvi su oni. Na ovome svijetu licemjeri, dvoličnjaci, monafici su maksimalno se trudili da izigraju propise. Formalno su bili i ponašali se kao vjernici, a u stvari nisu uopće vjerovali i, i radili su protiv istine i protiv pravog puta. I uvijek se nadali nekoj varki, nečemu da će on ipak zaslužiti ono što, što svaki čovjek želi. I interesantno je da i na onome svijetu kad se već vidi da je gotovo, da je jasna stvar, da da nema više natrag, nema više popravljanja, ono što si uradio za svoji 50-80 godina koliko živio u, u, životu na, na Dunjaluku, to je to, na osnovu toga će biti nagrađen. Oni će i tada pokušati nekim lukavstvom se poslužiti. Evo, jedno od tih lukavstava je ovo, da će tražiti od vjernika da se okrenu, da pogledaju u njih, dakle da tim se sjetla njih ima i da oni također idu i da uđu u dženet. Međutim, naravno, to će biti batal posao što kažu Allah Žešanhu, to neće dozvoliti, nego će se desiti ovo. Ki nura. Ali će njima tada biti rečeno vratite se nazad pa tražite svoje svjetlo. Ko će reći, opet vjerovatno će Meleki kazati, vratite se nazad, kuće se nazad vratiti, imaju dva mišljenja. Jedno je, kao da im se govori vrate se na Dunjaluk gdje ste trebali zaslužiti svjetlo, ali oni nisu radili kako treba i nisu zaslužili svoje svjetlo, što znači vrate se, pokušajte, ali naravno neće ga naći. Drugo je tumačenje da se to odnosi na onaj svijet samo i da im se kare u smislu vrate se malo nazad pa potražite i malo vam ide svjetla da ga dobijete kao što su to dobili vjernici. Naravno da je to prijekor, ukor i da im se na taj način pojašnjava da oni nisu zaslužili svjetlo i da ga neće nikako dobiti i da nemaju potrebe da ga traže od vjernika. Međutim, budući da su oni uvijek spremni na skletke, na navarke, na nekakve izmicavuse što kažu, da, se, da bi se to prekinulo. Allah je zašto anahu kare dalje. Be pa će biti između njih postavljena pregrada. Pregrada, zid, neka vrsta, dakle, Uh, barijere, nekim, barijere nekim. koja će dijeliti vjernike od munafika i od, i od o, ostalih. Lehu babun, ta pregada će imati vrata. Dakle, samo ko Allah dozvoli, moći će preći iz jedne u drugu. Uh, u drugi dio, ali interesanto kako Allah Šanhu dalje kaže Baltinuhu fihir rahme Unutarnja strana te pregada će biti milost. Allahova milost. Dakle, to je ova strana koja je prema vjernicima. A ova strana koja je prema uh, munaficima, وَظَاهِرُهُ مِنْ قِبَلِهِ الْعَذَابِ A kaže, vanjska strana će biti ona na kojoj je kazna. E sad, što je interesantno i što Allah Želešanuhu insistira na toj podjeli? Ovo je interesantno i treba pojasniti zato što kada mi proučavamo život poslanika, život ashaba, nekako po prirodi iznervira nas kad vidimo koliko su afici, koliko su licemjeri radili protiv Islama, protiv poslanika, sallam, sarađivali protiv njegovih neprijatelja, priželjkivali i smrt Muhammeda, sallam, i poraz vjernika, a formalno se prikazivali kao, kao vjernici. I sad, zbog toga što su oni formalno živjeli kao vjernici, Muhammed s.a.v. nikad nije dobio dozvolu da se bori protiv njih, I oni su formalo bili vjernici, a u stvarnosti su radili protiv islama i nikad nije bilo dozvoljeno da se to razdvoji, da se distancira i da se kari munafici u stranu. Nego to će biti tek, evo, u životu na ovom svijetu. Dakle Allah dželle shan hoće tada odrediti da se razdvoje i da oni koji su bili na pravom efutu, koji e, zaslužuju nagradu, da oni idu na jednu stranu, a da monafici i svi oni koji to nisu zaslužili, da budu na drugoj strani. Dakle, to je jedna pravda e, koja se nije mogla u životu na ovom svijetu ostvariti, ali će se, ako Bog da, ostvariti u životu na ovom svijetu. Evo, o, za ovu emisiju ćemo o, još ovaj samo ajat protumačiti i pokušati e, kompletirati, pa ćemo, ako Bog da, u narednoj emisiji nastaviti, ali evo da da još malo to samo analiziramo i da izvučemo neke pouke u smislu da e, vjernicima treba da bude jasno da ako budu radili, prvo vjerovali pa onda radili shodno e, volji sve mogućeg, onda će ako Bog da tamo zaslužiti sve ono što će ih odvesti ka vječnoj nagradi. Prelazak, recimo, preko Sira Čuprije, znamo da je jako zahtjevan, jako težak kako kaže se još u našoj tradiciji, sira čuprija je e, uh, oštrija od sablje, ona je tanja od lake, e valja je preć, još mrak, još i tako dalje. Ali sve će Allah Đarašanuhu to odrediti da bude kako treba za one koji budu vjerovali i koji budu radili onako kako treba. U tom smislu, dakle, mi trebamo raditi sve što možemo da nas Dunjaluk ne zavede vidjet ćemo i poslije ajete koji govori o tome da nas Dunjaluk ne zavede, da nas ne zavede ništa što je naome svijetu, što je svakako uh, prolazno i uh, što će nestati, a da zbog toga izgubimo od ono što je vječno. Samo oni koji dakle čvrsto uh, budu vjerovali, koji čvrsto odluče da će se odreći određenih uživanja na ome svijetu, a radi toga da steknu Allahovo zadovoljstvo, milost, i da steknu Allahu nagradu, oni će je zaista i dobiti. I evo, dijelovi toga, Allah s.a.v. govori o tome i otkriva nam kako će to se dešavati u životu na onome svijetu. Pa molimo Allaha s.a.v. da i mi budemo od tih i da zaslužimo ovo što Allah s.a.v. opisuje kao vjernike koji će na onome svijetu imati sve olakšice i ako Boga na kraju završiti u džennetu, u vječnom oživanju. Amin. Muftija, hvala vam puno na gostovanju u ovoj emisiji i na zaista prekrasnom tumačenju. Hvala ima da nam Allah uh, svima podari hajru. Amin. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Vidimo se ako Bog da za sedam dana u istom terminu. Do tada, eselam aleikum.